porodični odnos i izazovi. Iako je Saša Popović bio simbol autoriteta i uspjeha na Balkanu, Aleksandra se često nalazila u teškoj poziciji da balansira između očekivanja koje su joj postavljali roditelji i njene lične želje za slobodom. Njeni roditelji sa ogromnim uspjehom u industriji zabave željeli su da njihova ćerka bude uspješna i kao umjetnik, ali su je često savjetovali da se posveti sigurnijem putu. Zbog toga je ponekad bila na prekretnici, da li da ide prema muzičkoj industriji i pratećoj slavi ili da nastavi da se bavi modom, što je zapravo bila njena strast, iako su joj roditelji nudili pomoć. Nikada je nisu forsirali da postane poznata i uspješna u njihovim stopama. Zbog toga je razvila snažnu potrebu da se sama izbori sa životom i odabere sopstveni put, bez ikakvog pritiska.